Recimo, ja vam kao dizajner mogu napraviti, to jest dizajnirati rješenja za bilo koji marketinški materijal koji trebate možda zamisliti. No, nakon što ja to napravim, bez tiskare nemate konačni, opipljivi rezultat. Dobrodošli u Klice buntovnice, podcast za poljoprivrednike, proizvođače hrane i ostalih poljoprivrednih proizvoda koji žele podići vrijednost svog rada i svojih proizvoda kroz dizajn, strategiju i suvremene marketinške i prodajne alate. Navedeno nije rezervirano samo za velike brendove, a mi smo ovdje kako bi vam to i dokazali. Samim time što se bavite poljoprivredom, već ste uzeli stvari čvrsto u svoje ruke. Zgrabite još čvršće kroz znanja koja ćemo podijeliti s vama. Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu podcasta Klice buntovnice. Danas vam postavljamo jedno pitanje i odmah odgovaramo na njega, da vas ne držimo u neizvjesnosti, a to je kako komunicirati s tiskarom. I odmah ću vam reći odgovor. Otvoreno. Trebam logotip i vizitke. Često vidim ovu vrstu upita po raznim grupama na društvenim mrežama. Da, te stvari idu zajedno, ali često ne dolaze s istog mjesta. Zato što je dizajner taj koji dizajnira i predlaže rješenja, a tiskara je ta koja vam u ruke stavlja gotov papirnati proizvod. Neke tiskare će vam poslati ponudu i za dizajn i za tisak, ali nemojte se iznenaditi kad vam nabiju cijenu. Neke tiskare će vam čak i besplatno napraviti takozvani dizajn, ali nemojte se iznenaditi kad dobijete generičku sličicu koja ne poštuje pravila struke. Zašto? Zato jer se tiskarama realno ne da to raditi. Znači, ne vrednuju taj rad i često ga ne znaju ni napraviti, znači ni naplatiti i onda ga naprave onako usput. Naravno, postoje iznimke, ali nisam sigurna koliko vam se isplati vidjeti jeste li pogodili pravu tek nakon što platite 500 vizitki i onda otvorite paket i skužite da nije baš. I dodatno, sad ste osuđeni taj brzinski napravljeni logotip koristiti na svim drugim materijalima. Da, mislim, ja sad bi kao tu trebala imati neki kontraargument, ali nekako ne ide iz mene, a ne bih htjela nastaviti rent, jer ovo što pričaš je česti slučaj na tržištu sa mikro i malim poduzetnicima kojima jednostavno dizajn i marketing nisu primarna domena njihovog djelovanja. Tako da ja ću zapravo krenuti ovim smjerom. Ako se ipak odlučite za taj pristup, uvijek naravno zagovaramo, rađe uđite u suradnju sa profesionalcima koji vam mogu biti suradnici, partneri i pomoći vam da to napravite kako treba. Međutim, ako se ipak odlučite da to radite sami, onda je dobro da znate šta bi bilo pametno napraviti, kojim redoslijedom, što komunicirati i slične stvari. Ali još jednom ću ponoviti, bilo bi dobro da vam dizajner dizajnira vizualni identitet, a onda ako ga već imate, bi bilo dobro i da vam on pomogne u komunikaciji s tiskarom. Međutim, Barbara, ajmo mi ljudima prenijeti, našim slušateljima, šta da oni naprave ako idu to raditi sami? Pa da, uvijek je dobro znati naravno kako komunicirati s tiskarom, kako bi dobili najbolji rezultat, a prije toga kako bi dobili ponudu. Recimo, ja vam kao dizajner mogu napraviti, to jest dizajnirati rješenja za bilo koji marketinški materijal koji trebate možda zamisliti. Znači, nije da se hvalim, ali dovoljno dugo radim to, da stvarno to mogu napraviti. Znači, da li je to vizitka? Ok, da se hvališ. Znači, da li je to vizitka, naljepnica, letak, brošura, plakat, ambalaža, knjiga, zastava, nebitno. No, nakon što ja to napravim, bez tiskare nemate konačni, opipljivi rezultat. Jer vam dizajner rješenje dostavlja u digitalnom obliku. Znači, najčešće je to nekakav PDF dokument koji je spreman za tisak. I vi tada imate dvije opcije. Prva je da vam dizajner predloži
par tiskara i napiše specifikaciju za traženje ponude. A druga je, ako nemate dizajnera, da tisak tražite sami. Ja bi vam naravno uvijek sugerirala opciju 1, tako da proširite tu suradnju, kao što je Andreja rekla, s dizajnerom i da gledate na dizajnera kao na partnera i kao na prevoditelja u komunikaciji s tiskarom ili tiskarama. I često vam je recimo taj dio i uračunat u cijenu dizajna. Ja ga recimo ne naplaćujem dodatno, osim ako se baš ne radi o nekom kompleksnom projektu gdje moram odlaziti više puta u tiskaru na provjere i slično. Da, to je recimo u situaciji kada pričamo o samostalnom profesionalcu kao što si ti. U agencijama, ako slučajno idete u suradnju s njima, postoji jedna osoba između. Dakle, dizajner često ne komunicira sa tiskarom, nego sa accountom, takozvanim voditeljem računa, odnosno klijenta. On je taj koji je prevoditelj između dizajnera, klijenta, tiskare i nekih drugih profesionalaca, odnosno segmenata poslovanja koji su u međusobnoj koordinaciji. Trenutno pričamo o dizajnu i tiskarama, jel? Ako iz nekog razloga želite ili trebate sami komunicirati s tiskarom, mi ćemo u ostatku ove epizode još proći točne korake. No prije nego što krenemo tim koracima, jednom kad složite specifikaciju, pošaljite upit na više različitih tiskara. To je recimo nešto što i profesionalci rade i agencije, pa čak i kad već imaju nekakve dogovorene suradnje s nekakvim tiskarama s kojima često surađuju. Svaka tiskara će vam dati svoju cijenu, koja ovisi o cijeni samog materijala koji se koristi, ali ovisi o tome koliko hitno vam treba to nešto što treba i je li kod njih gužva. Znači, postoji nekoliko različitih faktora koji utječu na cijenu i jednostavno je preporuka kad vam treba takva usluga, bez obzira radili to vi ili imate partnera u dizajneru, pogledajte u početku više opcija. Osim cijene, čak je tu dosta bitna i nekakva korisnička podrška i usluga, pogotovo ako radite sami, pa vam je i to područje u potpunosti novo, to nije domena vašeg primarnog djelovanja i slično. Ali da ne odem ja sad predaleko, pitanje je još i naklade. Ne znam da li sam to rekla na početku ili ne, ali uglavnom, Barbara, hoćeš li ti nas provesti kroz nekakvu strukturu toga što bi jedan upit prema tiskari trebao sadržavati? Hoću. Znači, upit tiskari šaljite u obliku e-maila, kao prvo i osnovno. Znači, nemojte dogovarati telefonom. Zašto? Zato da imate sve crno na bijelo. Taj upit tiskari, znači koji se šalje u obliku e-maila, naziva se specifikacija tiska. A što mora biti navedeno u toj specifikaciji kako bi vam tiskara mogla poslati svoju ponudu, to jest cijenu za materijal koji trebate? 6 su osnovnih stvari. Prva je naziv materijala, druga je dimenzije, treće su boje, četvrta je papir, peta se naziva dorada i šesta je naklada. Nećemo ići u detalje, znači to je nešto što recimo radimo cijeli dan na predavanjima kad radim s budućim dizajnerima, ali vama je dovoljno da znate pojmove i koji su to parametri koji se uzimaju u obzir kod određivanja cijene tiska. I potrudit ćemo se da to bude bez suvišnih detalja, znači samo najbitnije. To je to, ajmo se baciti na glavu. Znači, za početak tu je naziv materijala i tu nema previše filozofije, vrlo je razvidno, jel? Dakle, jel to vizitka, jel to naljepnica, jel to brošura, znači specificirajte šta točno trebate. Dimenzije, drugo su dimenzije ili format, znači tu pričamo o točnim dimenzijama gotovog proizvoda. Recimo, ako tiskate vizitku, neke standardne dimenzije vizitke su 85 x 55 mm ili recimo 50 x 90 mm. Skoro sam rekla mililitara, zanimljivo. Treba uzeti u obzir da prvi broj obično označava širinu, dok drugi dužinu. Ali kako bi izbjegli zabune i to da nešto ostane nedorečeno, mi isto tako volimo, odnosno ja volim filozofiju, ništa se ne podrazumijeva, onda je u zagrade dobro dodati
i napismeno širina puta visina, jel? Kada se radi o brošurama ili katalozima koji se otvaraju, to jest listaju, onda to se šalje u 2 formata i to su otvoreni i zatvoreni format. Tako je, dajete dimenzije, znači koliko izgleda kad je zatvoreno i koliko je kad je otvoreni format. 3. točka u specifikaciji su boje. Tu sad počinje zabava. U ovom dijelu bi ipak trebali znati malo više o tisku i načinima tiska. Definitivno ćemo napraviti epizodu i o tome. Ali za sada, i vrlo površno, dovoljno je znati da tiskarski strojevi obično imaju 4 boje. A to su cijan ili takozvana mala svjetla plava, magenta ili roza crvena, žuta i crna. Znači, od te 4 boje se dobivaju sve ostale boje. Zašto je to bitno? Zato što je računica jednostavna. Više boja je jednako veća cijena. Recimo, ako imate vizitku, ajmo se zadržati na vizitki, koja se tiska dvostrano, naravno to morate napomenuti ovdje, i na jednoj strani imate samo crna slova, a na drugoj fotografiju u boji, na specifikaciju ćete pod boje napisati 1/4. Tada tiskara zna da jednu stranu tiska samo crnom bojom, to jest jednom bojom, a drugu sa sve 4. Da, zanimljivo. Tu bi stvarno nekome ko nema iskustva dobro došao. Neko sa iskustvom, jel? Idemo na iduću točku. Iduća točka je papir. Opet, neko ko ima malo više iskustva i znanja. Vrstu papira, odnosno odabir papira je najbolje prepustiti dizajneru jer ima ih gomila. Mi ćemo se za sad zadržati na običnom bijelom papiru za vizitke iz primjera, jel? Dobro bi bilo da imate uzorak. Obično postoje mali katalozi, knjižice s imenom i šifrom proizvođača, a koji rade distributeri papira, jel? Papir je isto tako tema za cijelu epizodu, Barbara klima glavom. Međutim, svaki papir ima 4 osnovne karakteristike koje morate uzeti u obzir kad komunicirate sa tiskarom. Dakle, morate odrediti boju papira, morate odrediti teksturu, takozvani finish, odnosno da li je mat ili sjajni, i gramaturu. I da, papir se važe, to je poprilično bitna stavka u cijelom ovom procesu, jer naravno što je papir teži, on je skuplji, naravno i kvalitetniji. Mislim, uzmemo u obzir da je vizitka nešto što možda u živom kontaktu je isto tako dio prvog dojma, dakle, ne bi htjeli da date svoju vizitku, da primite nekakvu vizitku koja je mlohava, jel? Dakle, obični kopirni papir koji imate u svojim printerima ima gramaturu 80 grama, dok jedna kvalitetnija vizitka koju primite u ruke i osjetite da je onako malo čvršći, deblji papir, najčešće ima oko 300 grama, tako da sa tom gramaturom nećete pogriješiti ako ne želite mlohavu vizitku. Ću ponoviti, ja niko ne želi mlohavu vizitku. Ok, 5. točka je dorada. Znači sad kad smo odredili materijal, dimenzije, boje, dorada. Znači dorada je... Čekaj, neka, malo, ajde. Neka, dobro je. To je onaj ha, prije prve epizode, ja. Bože, 5. točka je dorada. Znači, dorada je zajedničko ime za sve radnje i dodatke na otisnutom arku papira. Pa primjerice, u doradu vam spadaju rezanje na format, savijanje, štanca, ali i tipa lakiranje, stavljanje nekakve folije i slično. Ajmo opet uzeti vizitku iz primjera koju sad već tiskamo. Možda ste kod nekog vidjeli da ima vizitku koja ima zaobljene rubove ili logotip koji možete napipati prstima. Zaobljene rubove recimo u doradi nazivamo rundanje, a ovaj reljefni logotip ili bilo koji drugi oblik koji možete napipati na nekom otisnutom materijalu se zove slijepi tisak ili blindruk. Znači, jedan materijal isto tako nije osuđen na jednu doradu, on ih može imati više. Pa tako naša vizitka može imati zaobljene rubove, a može imati i reljefni logotip i još je recimo lakirani segment. Naravno, svaka ta stavka vam podiže cijenu.
Postoje čak i dorade koje se moraju raditi ručno, a to vam tek podiže cijenu, ali nekad se stvarno isplati. Ja sam recimo posebno slaba na one svilene trakice kad dobijem bookmark od nekoga. Tu sam baš jako sam zakačena na to. Zanimljivo. Da, to su ti neki detalji koji mogu učiniti veliku razliku u percepciji brenda. A ne moraju imati direktne veze s vašim poslovanjem, zaista jedno vrlo kreativno područje za razmisliti. Evo nas do zadnje točke, zadnjeg koraka, zadnje točke šta trebate uzeti u obzir kad komunicirate s tiskarom, a to je naklada. Dakle, to je doslovno broj koliko komada tog materijala s prve točke zapravo trebate. Na primjer, ako pišete za vizitke, to je 500 komada naklada. Zašto je to bitno? Pa zato što se cijena tiska obično gleda po komadu. Naravno, uzimajući u obzir sve ove prethodne stavke kojima se definira pojedinačna cijena, jel? Gramatura, dorade i slične stvari. Vi naravno plaćate ukupnu cijenu, ali isto tako morate uzeti u obzir da se neke stvari ne isplate raditi u malim količinama, kako ne vama, tako vrlo vjerojatno ne ni tiskarama. Zato i jesu cijene jako skupe, ne? Neke stvari se jednostavno ne isplati raditi u malim količinama. Puno skuplje će vas ispast ako u prvoj godini tiskate 50 komada vizitki, pa onda za godinu dana tiskate opet 50 komada vizitki, jer recimo, evo nekakav banalan primjer koji ne znam koliko je zapravo u potpunosti točan, ali je slikovit je. Na primjer, ako želite tiskati 50 komada vizitki u nekoj tiskari, komadno će vas vizitka koštati 2 eura, a recimo ako se u toj istoj tiskari odlučite za tiskanje 500 komada u tom jednom šusu, onda će vas komad koštati i recimo do 75 centi. Ne? Dakle, tu isto dolazi na vidjelo zapravo vaša vještina planiranja poslovanja dugoročnog, pa tako i uzimanja u obzir troškova, ulaganja u materijale i slične stvari. Ja nemam više ništa za reći. Barbara, imaš ti još šta za nadodat? Imaš da zaključit? Da, mislim da smo sve pokrile. Ta specifikacija, znači, može biti najobičniji mail u kojem ćete jedno ispod drugog, tako ja radim, ispisati sve ove pojmove, znači koje smo sad prošli, i iza dvotočke njihove vrijednosti. Evo na našem primjeru. Pišem mail, jel tako? Naziv materijala, dvotočka, vizitka, dvostrana. Dimenzije, to jest format, dvotočka, 85 puta 55 mm, u zagradi širina puta visina. Boje, 1/4. Papir, mat kunzdruk 300 grama. Dorada, rundanje, slijepi tisak i naklada 500 komada. Prije toga, u uvodu maila napišete: molim vas ponudu za tisak po specifikaciji u nastavku. Dodatno je dobro odmah poslati i prilog, to jest attachment s materijalom koji želite otisnuti, to jest onaj PDF s početka koji vam je dizajner napravio, kako bi u tiskari točno vidjeli kako taj materijal izgleda. I najbitnije za kraj, birajte tiskaru ne samo po cijeni, već i po tome kako komuniciraju s vama. Znači, nije bitan samo rezultat, već i cijeli proces. Dobri i zainteresirani tehničari mogu vam pomoći i sugerirati bolje opcije, a samim time uštediti vrijeme i novac. Super sažeto, Barbara. Ja ću nas odjaviti, pratite nas na našim društvenim mrežama, poslušajte epizode koje niste na YouTubeu ili na našem webu www.klicebuntovnice.com. I ako imate kakvih pitanja, komentara ili tema koje bi htjeli da obradimo, pišite nam na info@klicebuntovnice.com ili bilo gdje na ovim kanalima ispod svih objava do sad. To je to. Pozdrav! Pozdrav!